Grad izbliza. Novosti iz gradske uprave i javnih ustanova. Razgovara Rade Savić. Poštovani slušalci, dobar vam dan na početku još jednog izdanja emisije Grad izbliza. Ovog četvrtka govorimo u najkraće o trebinju koje se gradi. Naš gost je Marko Rikalo, načelnik odjeljenja za prostorno uređenje grada Trebinja. Gospodine Rikalo, dobar dan i vama i dobrodošli u program Radio Trebinja. Dobar dan i vama i našim slušalcima i sugrađanima i hvala vam na pozivu. Evo, krenut ćemo sa starim gradom, projektom revitalizacije istorijskog jezgra Trebinja, a nije slučajno jer se tu tek očekuju ozbiljni građevinski zahvat i vlada Srbije podržala je ovaj projekat sa 2 miliona evra, a što je i gradsku upravu ohrabrilo da se upusti u jedan da kažem, tehnički veoma zahtjevan i delikatan poduhvat, rekao bih čak i istorijski, obnovu nekadašnjeg hende kao ko bedema. Poduhvat koji će donijeti potpuno novu dimenziju percepciji doživljaju istorijskog jezgra Trebinja. E sad, šta je sve tu planirano i kakva je dinamika? Pa da, dobro ste rekli, zaista istorijski projekat revitalizacije starog grada je krenuo već prije nekih godinu i pol dana sa sa pokretanjem projekta popločanja ulica u starom gradu a naša nekako i napor i voljat i volja za traženjem investitora ili granta su se nekako ajde kažem obistinili zaista sa podrškom od vlade Srbije od 2 miliona evra, koja je prepoznala da imamo volju i da imamo hrabrost da krenemo u zaista jedan veliki projekat Ta sredstva su legla na račun vlade Republike Srpske i trenutno su nam na raspolaganju, a u toku je izrada projektne dokumentacije za, hajde kažem, ovaj najpopularniji dio i možda i najhrabriji, najozbiljniji, a to je rehabilitacija, odnosno obdo, obnova nekadašnjeg hendeka oko starog grada. E, zašto kažem najhrabriji i možda najozbiljniji od svih projekata, nekadašnji hendek oko starog grada je služio za onemogućavanje protivničke vojske da napada na grad. Znači, služio je za vojnu upotrebu, nije bio estetski baš u najboljem stanju. I druga stvar koja je tu najbitnija, rijeka Trebišnica se je promijenila od tog perioda. Nivo rijeke Trebišnice je u velikoj mjeri potpuno promijenjen, njena struktura, njen tok kroz grad, kao što i sami znamo svi Trebinci, ona zavisi i od U stvari najviše zavisi od dinamike rada rada odnosno uh, hidroelektrana Trebinje 1 i Trebinje 2. Tako da da je pre, pred projektantom zaista teža zadatak da vidi na koji način da omogućimo normalan protok kroz hendek, a normalan pot, protok je potreban zbog prije svega uh, znači sanitets, sanitetskog stanja uh -huh. kanala koji mora imati protok da bi bio da bi se onemogu, onemogućilo razvijanje uh, flore i faune koja bi izazvala i pojavu, ne znam, komaraca, virusa, odnosno razloga zbog kojih je taj hendek je zatrpan. Također tu imamo i značajnu stvar da je stari grad nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine, imamo Zavod za zaštu spomenika Republike Srpske i zaista svi oni su nam nekako u početku su bili sumničavi, najviše su otezali, ali već sada su, ajde da kažem, upali u naš vozi sada to funkcioniše dosta brže i mislimo da ćemo za nekih mjesec dana imati gotovu projektnu dokumentaciju koja će pokazati prvo koje ćemo estetsko i tehničko rješenje imati. Dva su, ajde kažem, u projektnom zadatku imali smo dva zadatka za projektanta. Prvo da vidi da li je moguće znači, da se Hendek u njegovom potpunom obuhvatu napravi od ulaska vamo kod, ajde kažem, kod Hedonije do Čučkovića Bašte da, mu, da bude u potpunosti omogućen protok, to jest prolaz za, na primjer, gradske lađe, za turiste koji bi išli oko grada. Druga stvar je kako bi se voda ubacivala u Hendek. Jer kao što znamo, ako bi, ako bi uradili takvu stvar da bi Hendek otvorili da je moguće za barkama, mi bi morali nekako da regulišemo vodostaj u Hendeku, jer kao što znamo, ljeti je trebižnica jako niska, zim je jako visoka i to bi imalo veliki ucaj na Hendek. Mi bi u njemu morali da imamo neki stalni protok, koji bi se mijenjao, vodostaj bi se mijenjao na nekoj normalnoj razini, tako da dosta zadataka tu ima i vidjet ćemo kako će riješiti. Na osnovu naravno projektnog, projektnog rješenja imat ćemo tačno i vrijednost radova ako, ako i budu potrebne neke hidrolučke pumpe ili ne znam, razne vrste hidra, hidroličkih prepreka, to će naravno podići vrijednost, vrijednost radova. Što se tiče ostatka revitalizacije starog grada, mi nastavljamo sa popločanjem, zatim naravno tu će ići i rasvjeta, kamere, video nadzor i ostalo. Rekli smo da je to vrlo složen, delikatan posao, ovaj, tim prije što se sve odvija u centru grada, koliko će to na kraju krajeva uticati na, na život građana, je li poznato prilike kada bi se mogli početi radovi i sa koje strane, na koji način, bilo šta? Pa ovako, što se tiče samog same dinamike početka radova, mm. odnosno dinamike radova, naša neka očekivana je procjena da bi mi mogli u februaru iduće godine da uđemo u prvu fazu radova. Zašto kažem prva faza? Kroz projektni zadatak i uopšte projektant će tako i formirati projektno rešenje da se može uraditi iz faza jer jednostavno nemoguće da se to ovo izvede za 2 tri mjeseca, a uh, vršiti radove u toku turističke sezone na u ovaku, znači u samom centru grada i pored starog grada koji je uh, jedan od najposjećenijih tačaka u našem gradu bilo bi um, jako teško što se tiče organizovanja gradilišta im bi bilo i sumano to jer bi otežali sigurno uh, kretanje i turista sami ti bi narušili prihode stanovnicima starog grada koji imaju apartmane, kafiće, da. restorane tako da jednostavno morali smo i na to da pazimo tako da prepostavljam I kako je nekako i planirano da se to radi van turičke sezone, znači u nekoj dinamici, ne znam, proljeće, jesen, zima, pa opet pauza za novogodišnje praznike i božićnje kada su opet veliki broj turista u našem gradu, pa onda opet radovi. Ja sad vidjet ćemo da li će to trajati dvije, tri faze, dosta toga će zavisiti od projektnog rješenja, sigurno dosta toga će zavisiti od uh, roka koji je ponudi naj, najpovoljniji ponuđač na javnoj nabavci koja će prehoditi potpisivanje ugovora. Bitno je da imamo sredstva, jako je bitno da uradimo što bolje projektno rješenje, idealno, sigurno, nećemo dobiti nikada i da pokušamo da ovo uradimo što kvalitetnije. Opet, sigurno građani će u jednom trenutku biti nezadovoljni, sigurno ćemo ovdje pričati da li smo probili rok, da li se moglo brže Ali se radi o projektu koji se radi za narednih 50-100 godina i jednostavno nekad ćemo imiti, ćemo malo podnijeti pritisak javnosti, ali ćemo insistirati da se uradi što kvalitetnije. Nadamo se i za duže od 50 ili 100 Pa da, da. da. Pomenuli ste podno opločanje ulica i trgova starog grada. Ono je nastavljeno nakon pauze u turističkoj sezoni. E, I ranije ste govorili o poteškoćama sa kojima se suočavaju izvođači od tehničkih, e, treba izmjestiti infrastrukturu u podzemlju, u tim uskim ulicama kastela do nekih imovinsko-pravnih problema, a sve to značajno utiče na dinamiku radova. Popolčane ulice, međutim, još nema i onu željenu ambientalnost i objekti u starom gradu takođe zahtijevaju prilagođavanje. Iz gradske uprave, koliko sam čuo, spremaju rješenje i za ovaj izazov, a riječ je o novčanoj podršci vlasnicima koji se odluče na adaptaciju svojih objekata. O kakvom je programu konkretno riječ? Pa upravo ste, zaista trenutno je stari grad jedno gradilište, još ne. uvijek, kako god mi to rekle, ali funkcionalno ono je gradilište i zaista ove ulice će tek imati svoju, svoju pravu dimenziju kada se bude završila i rasvjeta, kada budu i fasade i krovovi, kada sve to bude zaista na nivou u kojim je nekako projektom i predziđeno rehabilitacije. Međutim, zakonski osnovi su zaista kruti i teško je Teško je uraditi nešto što smo mi na početku htjeli a to je da saniramo sve fasade. Međutim intervencije na privatnom vlasništvu javnim sredstvima to su već stvari koje su jako osjetljive i jako teško zakonski provodive. Mi smo kao što znate imali prošle godine jedan program u kojem smo subvencionisali uh, sređivanje fasada u centru grada i to je, ajde kažemo, prošlo jako dobro. Tako da otprilike Evo sad trenutno pregovaramo sa Ministarstvom financija Republike Srpske da li sredstva koje smo dobili za rehabilitaciju starog grada možemo upotrebiti za subvencionisanje fasada i krovova u starom gradu. Ako ne mogne, mi ćemo uh, relocirati svoja sredstva, predviditi u budžetu za 2020. godinu i također se pokrenuti znači, program u kome ćemo sa nekim procentom od nekih možda 40-50% mm -hmm. subvencionisanje uh, rekonstrukciju fasada u starom gradu to je jedna od jako bitnih jedan od jako bitnih programa za stari grad jer ovdje je najbitnije da se sve svi ovi radovi rade koliko je to moguće uporedo jer svaka intervencija na svakoj fasadi ili krovu sigurno će zahtijevati i građe, neke određene građevinske mašine, uh -huh. građevinski materijal koji se mora negdje odlagati, ne mogu ga držati, ne znam, u kući sav, Tako da je bolje i nama je cilj da što više ovih radova uradimo uporedu, da jednostavno ako već treba da imamo tu gradilište i probleme, nek bude to pet godina, pa zaboravit će se posle pet godina i bit će sve u redu. Dosta kuća u starom gradu je prodato. Došli su novi vlasnici koji već izražavaju želju i čuli su iz sredstava javnog informisanja, već smo dobili dosta upita i zahtjeva da li ljudi da čekaju sa rekonstrukcijom, jer svakom je svaki iznos sigurno ovaj značajan. Tako da može se očekivati sigurno da će ovaj program krenuti vjerovatno početkom sljedeće godine. Da je to kad bude da ćemo neke sigurno imaćete i preciznije podatke. Ali u suštini znači vlasnici će morati da naprave ugovor, odnosno donese u predračun od neke firme sa kojom oni imaju ugovor i mi ćemo na taj ugovor dati 40% od sredstava na, na kraju kada nazorni organ potpiše da su radovi izvršeni. U suštini to je kao ovaj poziv što je bio za fasadu centru grada. Istorijsko jezgro Trebinja odnedavno je na listi nacionalnih spomenika BiH. To ne podrazumijeva samo mjere zaštite zatečenog stanja, već traži i proaktivan pristup. Ako izuzmemo i za neka bolja vremena odložimo, recimo, ideje oko revitalizacije stare čaršije u kršu, gdje su zaista potrebni ozbiljni zakvati, koje su to investicije i danas izvodljive da bi stanje na terenu odgovaralo nekim utvrđenim standardima. Pa, upravo ste, zaista, ta odluka i uopšte standardi koje propisuje Komisija zaštu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine i Zavod za zaštu spomenika Republike Srpske, u suštini, eh, ajde kažem po znacima navoda, da tjeraju da se nađu neka rješena kako bi se ta istorijska baština eh, napravila održivom ili jednostavno da bi se rehabilitovala, ali na način da ima smisla. Uh -huh. Zašto to kažem? Evo eto naselje Krš, na primjer, ili stari grad, mi smo imali, i kad se je projektovalo za stari grad, imali smo dosta prepiski sa zavodom u kojem je u nekim slučajima rehabilitacija besmislena. Mi svi znamo da naš stari grad nikad nije bio poplučan. Da. Znači da bi rehabilitacija značila nasipanje zemlje koja bi bila gora nego što je sadašnje stanje. A sad je Kudikamo kamo bolje nego što je bilo. <laughs> Tako je. Tako isto za krš potrebna su nam možda rješenja koja su već u svijetu primjenjivana već dugi niz godina. A to je kombinacija modernih, modernih, aj kažem, tehnologija ili više modernih uh, arhitektonskih uh, zahvata sa nekadašnjim radovima. U tome, na primjer, Španija i Italija su daleko odmakle, odmakle tamo imate fantastične prizore, kombinacije stakla sa, sa, na starim dvorcima koje izgleda fenomenalno. Tako da smo mi, zahvaljujući saradnje sa arhitektonskim fakultetom u Beogradu, Evo još jednom se zahvaljujem našem sugrađenu vladu Paražaninu i dekanu Artetonskog fakulteta, gospodinu Đokiću, koji su uh, čitavu jednu master grupu studenta doveli u Trebinje da odrade upravo, ajde da kažem, neka idejna rešenja i njihove predloge za revitalizaciju, na primjer, naselja Krš. Uh -huh. Jednim dijelom stari grad, ali većinom je Krš. I tu ste dobili, na primjer, 17 fantastičnih ideja, od kojih ne, možda neće nijedna biti primijenjena, ali već smo dobili... Uh, neke polazne tačke, šta bi moglo tu da se organizuje. sad, pitanje kao i za stari grad isto i za kršje imovinsko stanje. Da. Znači, s to poslatom vlasništu su e, privatni vlasnici koji su većinom nažalost svuda razasuti po svijetu. Pola ih vjerovatno i ne znani da to imaju. Međutim, ako mi kao u starom gradu uspijemo da nađemo šta je neki minimum što mi možemo da odradimo, da li da se revitalizuje one skaline, da li da se neka rasjeta stavi, mislim da će onda i povećanje, povećanje interesovanja potencijalnih kupaca, njih natjerati da riješe te imovinske odnose i prepostavljam da će shvatiti da ako oni rekonstruišu tu kuću, da će prodati skuplje nego u ovakvom stanju. Mislim da jedino neki ekonomski interes može da riješi, a svako zakonsko nametanje, pogotovo ovde našim ljudima, je izaziva kontraefekat i samo će se još više inatiti onda ćemo imati besmislene scene u kojima tjeramo ljude da im sredimo da. fasadu vjerujte ima i toga Dobro, od vašeg posljednjeg gostovanja u našoj emisiji dosta je toga urađeno možda ćemo nešto toga i preskočiti sada znamo da je završen atletski stadion otvorena je izgrađena nova spomen soba poginulim borcima odrabeno otažbinskog od rata kraju se privodi i program subvencionisane stanogradnje za, za mlade bračne parove U toku je rasprodaja, koliko znam, preostalih stanova bio je ja. javni poziv. Napreduju, vidimo svi i radovi na gradskoj tržnici, ali zadržimo se na jednom investicijono zamašnijem projektu od pomenutih, a to je izgradnja duhovnog centra u Mrkonjićima, koji zajednički finansiraju grad Trebinje i vlade Srbije i Srpske. Kako napreduju radovi, a kakva je planirana dinamika? Ja sam jednu digresiju, eto, pomenuo bi, rijetko imamo priliku da se uspješno završava i iz za izbjela i rasljena lica, uh -huh. također takođe u zasad polju koju zajednički su rade grad Trebinje i vlada Republike Srpske. A što se tiče Mrkonjića, zaista, evo, nekako od svih ovih tema, nekad ne možemo da se posvetimo jedno, Mrkonjić možda nekad zahtijevali jednu uh, posebnu emisiju, zaista da. se radi o jednom velikom projektu, zahtjevnom, kako organizacijono, Tako, da. Znači, i košta, a duhovno i, i možda, ne znam, i bit ću grub, ako kažem, strateški ili turistički, ogromnom projektu za naš grad, možda i istorijskom. Tamo je, kao što znate, prije dva mjeseca su uvedeni izvođači u posao. E, posao zaista ide sada dogovorenom dinamikom. Dinamika je tamo, e, rok za izvođenje radova je 500 dana, znači, e, ima dovoljno vremena, ali opet ima zaista veliki broj rešenja koje traže, koje traže uh, donošenje odluka bukvalno na dnevnom nivou stalno se pojavljuju neke stvari koje, mm -hmm. koje se projektom nisu mogle predvidjeti, jer radi se o uh, objektima koji su od velike važnosti, koji imaju svoju i duhovnu važnost, i istorijsku važnost, a opet jako je bitno da budu funkcionalni za vršenje pravoslavnih obreda jer u suštini da. to je duhovni, pravoslavni duhovni centar i on Prva i osnovna namjena mu je uh, pro, litu, liturgijsko provođenje uh -huh. i uopšte uh, posjeta hodočasnika. Uh, radovi sada idu dobrim tokom. Uh, radi se radi se betoniranje temelja za objekat oko crkve uh -huh. Svetog Vlasija Ostroškog, dok uh, takođe počeli su pripremni radovi, čišćenje terena na izgradnji vidikovca koji je takođe predviđen ovim ugovorom malo, ajde kažem sjevernije od crkve Svetog Vasilija. Radovi tamo teku normalnom dinamikom, imamo dobru saradnju sa mještanima sela Mrkonjići. Tu je na početku bilo malo problema, ljudi nisu dobro bili upoznati sa projektom, onda jednostavno toliko je komplikovan projekat da je teško nekad i objasniti svakom, morate bukvalno svakom pojedinačno. Međutim tu smo formirali veliki nadzorni tim. Uh -huh. Imamo tim za praćenje projekta u kome su Pripa, u kome su znači, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, odnosno eparhije Zahomsko-Hercegovačke, igumanije Mati Pavla, konzul Republike Srbije u Trebinju, predstavnici projektanta, nadzornog tima izvođača, predstavnici grada Trebinja, znači ljudi jednostavno koji kada negdje nadzorni organi imaju nedoumicu, taj tim za provođenje projekta im jednostavno pismeno daje smjernice šta dalje da rade. Zašto je to bitno? teško je bilo projektno oprediti, na primjer, kakav slog kamena treba da ide. Ima tu mnogo detalja na česmama, na zidovima, koji jednostavno nekad projektant ne može da sagleda bez nekog, ajde da kažemo, širovek tima koji može kroz razgovor jednostavno da nađe najbolje rješenje. Biće sigurno dosta izazova do kraja, radi se, opet nosi se i velika odgovornost, svi, no. svi imaju veliku odgovornost i teško je nekad iskupiti hrabrost i, i ovaj donijeti odluku, ali nekako opet kad, kad ste na nekim funkcijama i kad dobijete uh, e, voljom naroda vlast, morate da nosite pritisak i morate da, da donosite odluke, uh, e, naravno shodno i zakonima i tehničkim propisima, eto imamo, hvala Bogu, imamo nekako i dobru saradnju i sa eparhijom i sa i sa izvođačem i sa nadzornim organom, svi su shvatili da se radi ozbiljno projektu i zaista niko tu ne želi ništa da radi na svoju ruku niti imamo dobru saradnju i ide svojim tokom nadamo se da će biti završeno u ugovorenom roku a opet ja kažem ako i bude nekog probijanja nama najvažniji cilj da se to uradi kvalitetno da i koliko znam u pitanju su dvije faze sada vi, go, vi govorite o prvoj da, fazi da ugovorenoj fazi tako, tako da. je da narednoj fazi šta je planirano otprilike ukratko da pa je u ovoj prvoj fazi kao što smo rekli planirana je izgradnja objekta oko crkve Svetog Vasilija Ostroškog i Vidikovac koji bi se služio za kulturno za kulturno duhovne kulturne sadržaje, koncerte, izložbe, da. razne, ne znam, promocije, knjiga, da. dok je objekat oko crkve Svetog Vasilija Ostroškog predviđen za za kao Kelly. konak, nakotprilike tako je. Zatim u drugoj fazi je predviđen konak za hodočasnike koji se nalazi na mjestu sadašnje škole u Mrkonjićima, uh -huh. zatim izgradnja dva velika parkinga, odnosno parkinga ispred tog konaka i velikog parkinga koji se nalazi uh, prema Ljubinju uz magistralni put, uh -huh. koji bi u prilike služio za parking velikih autobusa koji bi dovedli hodočasnike. Jer ide je kada autobus dovede hodočasnike, parkira ih i izbaci ispred uh, konaka, uh -huh. odnosno ovdje kod škole, oni onda pješice idu prema prema kompleksu oko crkve i gore prema Vidikovcu, dok autobusi nastavljaju dalje i čekaju ih na parking koji se nalazi prema Mostaru. <gled> Tako da bi jednostavno omogućili, jer očekio da će tu dolaziti veliki broj hodočasnika, da se napravi opet i nešto da bude funkcionalno, da bi se što manje opterećivao i magistralni put koji je sam po sebi jako prometan i samim ti jako opasan ako na njemu bude bilo bilo kakvih vozila kao što sada imamo slučaj. Stanogradnja u Trebinju i dalje je u ozbiljnom zamahu. Koliko gradska uprava uspjeva odgovoriti ovom izazovu? Grad se širi i niču u novi kvartovi, što podrazumijeva i izgradnju novih infrastrukturom opremljenih ulica, kao što je slučaj u Zasad polju ili u stambeno-poslovnom kompleksu centar. Pa tako je, zaista ogromni stepen povećanja stanogradnje u Trebinju zadnjih nekoliko godina, to svi vidimo i nema više potrebe jednostavno to ne da ne govorimo. Samim tim... A infrastrukturno opremanje grada zahtjeva velika ulaganja. Od, eto, za 2017. 2018. i u ovoj godini zaista su ogromne, ja ću reći da su mi oko milion maraka uložili samo u oborinsku kanalizaciju, da su sistemi vodosnabdjevanja, desna obala i lijeva obala koštaju skoro 5 miliona maraka, da za izgradnju ulica u zasad polju imamo pređene oko 800.000 maraka, Da imamo ovdje u Sjevernom logoru, odnosno u nekadašnjoj travuni, 300.000 maraka. Da ne kažem još mnogo manjih ulica, manjih zahvata, vod, vodovodu Bogdanića dolu. <gledanji> e, kanalizacija na više mjesta, oborinska, sjetite se Vojvodžanske ulice, ulice Bogdana Zimonića. E, imali smo dole ulicu na Geljevom mostu. Zaista veliki broj intervencija koje, kad nekom kažete, sabrano te cifre, pogleda vas... Da. Često ljudi ne vjeruju kad nekom običnom ovakvom razgovoru, kad neko nešto kaže, ne radi se, ne znam, oborinska problema, ti ko kažeš koja je cifra uložena, zaista veliki je problem što dugo, dugo godina u našem gradu se jednostavno nije tome posjećivala pažnja. Neverovatne su nekad neke stvari da smo pravili propuste koji sada maltene ne mogu da se isprave, traže velike zahtjeve, mi sad imamo ogroman problem, na primjer, mokrih dolova koji sa oborinskom vodom imaju katastrofalne probleme, znači to su ljudi ne mogu za kišne dane da dođu do svojih ulaza u zgrade. Nevjerovatno to, mislim, naselje koje je faktički urbanistički jako dobro projektovano, ima prostora sve, međutim nije se vodila nekako pažnja o tome i sad mi moramo da je uključimo u recipient Lušac. Isto tako čitave gornje police, znači ulica Vojvode Sinđelića kad se kreće od onog kružnog toka kod hotela Apis pa gore prema gornjim policama sva ta oborinska voda se slijeva i pravi onda ogroman problem i nju treba da uhvatimo i ubacimo u lušac da li lušac ima dovoljno kapaciteta, kapaciteta da. da to prihvati pa evo sad pokušavamo da nađemo da li postoji mogućnost da se kroz tunel željenički kuda sad ide biciklička staza provedu u cijevi do trebišnice da se jedan dio tako rastereti, znači to su stvari koje bi vam sad trebalo posvetiti pažnju pola godine da da bi se to uradilo kako treba, a pod pritiskom se jednostavno sve radi gotovo, ajde kažem, na mjesečnom nivou, dajte rešenje, dajte rešenje, idemo. Veliki je problem, a opet ne možemo prodavati, ne možemo izdavati dozvoli, ne možemo očekivati da nam ljudi ovdje dolaze i da širimo grad ako nemamo riješenu infrastrukturu. Tako da pokušavamo, radimo, evo sad će biti u zasad polju rađene i ulice i kroz njih i fekalna oborinska je kanalizacija završena opet se radi rekonstrukcija preštača otpadnih voda koji mora biti spreman da primi da. nove količine, jednostavno na 4-5 mjesta morate da radite, a nekako bi bilo aj da kažem nekako uh, tehnički najispravnije da krenete od početka do kraja pa da imate sve sklopljeno kod nas to jednostavno tako zahtjeva vrijeme ne smijemo da ispustimo ovu šansu za razvoj naše grada, sigurno moramo svi dosta da se potrudimo nekad, evo, molim opet građane da nekad budu strpljivi, jer zahvati u centru grada su takvi da jednostavno moraju da prave kolapse u saobraćaju, trudimo se da nađemo neka rješenja, ali proći će i to sve i sigurno će kvalitet života ovdje biti dosta bolji. Grad izbliza. Novosti iz gradske uprave i javnih ustanova. Poštovani slušaoci, bio je ovo prvi dio razgovora sa načelnikom odjeljenja za prostorno uređenje Markom Rikalom. Nastavak emitujemo narednog četvrtka sa drugim temama iz nadležnosti ovog odjeljenja. Govorit ćemo o projektima kapitalnih gradskih obilaznica, narednim fazama rekonstrukcije i nadogradnje sistema gradskog vodovoda, izgradnje sistema za navodnjavanje na ruralnim područjima grada, izgradnje sportskih i dječjih igrališta u trebinskim naseljima gdje ovaj važan sadržaj života nedostaje, ali i prostornom planiranju i posljedicama koje danas trpimo zbog propuštenih šansi da se ranije uvede red u ovu oblast. Budite u zgrad izbliza i narednog četvrtka. Grad izbliza. Novosti iz gradske uprave i javnih ustanova.